Zgrada Narodnog pozorišta Tuzla u narednim mjesecima bit će rekonstruisana. Sredstva od oko 375.000 maraka za sanaciju dijelova ove kulturne ustanove osigurao je grad Tuzla. Prethodno je saniran ulazni hol, a iz Narodnog pozorišta Tuzla ističu kako pomenuta sredstva neće biti dovoljna za potpunu rekonstrukciju zgrade. Što se tiče rekonstrukcije, znači krovi ćemo najvjerojatnije raditi, nakon toga ćemo raditi unutrašnjost salu, sjedišta i nadam se da će biti novca dovoljno za fasadu i za scenu Narodnog pozorišta. Idejni projekat za rekonstrukciju zgrade već su imali, što je bilo olakšavajuća okolnost za dobijanje ovih sredstava. A dok čekaju sanaciju svoje kuće, nastavljaju sa redovnim aktivnostima. Početak godine obilježio je rad na nekoliko predstava. Prethodni mjesec glumci su pripremali predstavu Budala na večeri, za koju režiju potpisuje Mithat Kušljugić. Premijeru će doživjeti sutra pred tuzlanskom publikom. Ovo je hit predstava svjetska, dakle radi sa Francisu Weberu, čak snimljene su tri verzije filma i ovoga, mislim da je to jedan od dobrih puteva da dođe do srca i duša naše publike i naravno da im damo malo smijeha u ova ružna vremena. Vrsni tuzlanski glumac Siniša Udovičić po prvi put se okušao u ulozi scenografa, dok je u predstavi ujednačen odnos starijih i mlađih kolega. Glavna uloga pripala je Edisu Žiliću. Kaže da se na početku nije vidio u ovoj ulozi. Glumci vjeruju da će ova komedija uistinu zabaviti domaću publiku, baš kao što su se oni zabavljali tokom rada na predstavi. Na početku nisam vjerovao da mogu, sad sam 100% siguran da je to to. A što se tiče Budale kao Budale, ja samo treba da radim ono što taj lik želi. Taj lik želi da gospodin Brošan izda njegovu knjigu, odnosno knjigu njegovih maketa koji pravi od šibica i to je sve što on hoće. Ono što će uslijediti poslije ove predstave je i rad na novom ostvarenju u saradnji sa Narodnim pozorištem Banja Luka i Budvom gradom teatra, a čiji je režisir Dino Mustafić.